Sada već bivši federalni ministri moraju se krenuti trbuhom za nekim novim kruhom. Neki od njih već su izabrani u zakonodavna tijela vlasti, a neki će posegnuti za bijelim kruhom. Onim najuspješnijim ponuđene su i odgovorne pozicije. Ante Krajina, bivši ministar financija, na naš upit o budućem poslu kratko je odgovorio. Bijeli kruh. Dojučerašnji premijer federacije, aktuelni predsjednik SDP-a Nermin Nikšić, izabran je u federalni zastupnički dom. Tamo su i još neki od bivših ministara, i to Enver Bjedić, bivši ministar prometa i komunikacija, Zukan Helez, bivši ministar za boračka pitanja, zatim Damir Mašić koji je vodio resor obrazovanja, te Salmir Kaplan koji je vodio ministarstvo kulture. Saznajemo da bi do sadašnji ministar energije, industrije i rudarstva, Erdal Trhulj, ukoliko prihvati ponudu jedne od strana kao vlasti, trebao biti novi direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Rusmir Mesihović, dosadašnji ministar zdravstva, već je izabran za direktora kliničkog centra univerziteta u Sarajevu, ali i u federalni zastupnički dom. Resor unutrašnjih poslova, ali sada na kantonalnom nivou u Sarajevu, vodit će Predrag Kurteš. Snašao se i Vjekoslav Čamber, bivši ministar rada i socijalne politike, imenovan je za direktora kancelarije Vlade federacije za evropske integracije. Adil Osmanović, bivši ministar za izbjeglice, naredne četiri godine biće na čelu državnog ministarstva civilnih poslova. Milorad Vahilj, bivši ministar trgovine, rekao nam je da nisam ne zna jer mu je nakon hapšenja zabranjen rad u grupaciji Lijanovića gdje je nekada radio. Sam Jerko Lijanović kaže da će se baviti stranačkim poslom, a ne privatnim biznisom jer zato tvrdi nema ambijenta u Bosni i Hercegovini. Sanjin Halimović koji je vodio sektor razvoja najvjerovatnije ide u privatni biznis. Dosadašnji ministar pravde Zoran Mikulić bi se mogao vratiti na mjesto stručnog savjetnika za stambena pitanja u upravi grada Mostara. Nepoznanica ostaju bivši ministri turizma te prostornog uređenja Branka Đurić i desnica Radivojević koji se nisu javljali na naše pozive.